20 minuta je do 9 sati, 15 stepeni za sada još uvijek u gradu. Prijatno, bit će 25, kažu meteorolozi. A sa mnom u studiju je naš današnji prvi gost. Pričamo o jednom konkursu o kome smo već pričali, ali sada slede detaljnije informacije. Sa mnom u studiju je docent dr. Rajhan Kurtović, profesor na Internacionalnom univerzitetu iz Novog Pazara. Dobro jutro, dobro vi nama došli. Dobro jutro, bolje vas našao i dobro jutro vašim gledaocima. Pričamo dakle o konkursu koji je otvorio već Internacionalni univerzitet iz Novog Pazara za jednog srednjoškolca, mada ne mora da bude ni srednjoškolac, može da već i završio srednju školu, vi ćete to sad objasniti, romske nacionalnosti koji će moći o trošku fakulteta da studira. Da, mi smo ove godine, kao što smo najavili u početku na jednom prethodnom gostovanju, isto kod vas ovdje na televiziji, raspisali konkurs za stipendiranje jednog učenika romske nacionalne zajednice koji će se o trošku univerziteta stipendirati u trajanju od 4 godine da bude student na našem internacionalnom univerzitetu, odnosno na našoj visokoškolskoj jedinici ovdje u Pančevu. Mi smo napravili takav konkurs da u skladu sa merama afirmativne akcije za pripadnike nacionalnih manjina, odnosno nacionalnih zajednica, da kao jedna institucije, odnosno zadužbine i privatni univerzitet, izađemo u susret svojim sugrađanima romske nacionalne zajednice, odnosno da damo svoj doprinos kako bi se oni integrisali u svakodnevne društvene tokove. Romi su pokazali svoju zainteresovanost za obrazovanje. Mi smo to vidjeli 2014. godine kada je Romski edukativni fond raspisao bio konkurs za stipendiranje u oblasti obrazovanja, gdje se stipendije bilo prijavilo tada 1609 Roma, a zajedno sa Ministarstvom prosvete i fondom, edukativnim romskim fondom, stipendije je dobilo preko 500 lica. Što znači da, iako postoji veliki broj Roma koji nemaju ni osnovno obrazovanje, ni srednjoškolsko, a već o fakultetskom da ne pričamo, vidi se polako da oni pokazuju svoju zainteresovanost i naš internacionalni univerzitet ove godine odlučio da i on da svoj doprinos na tom polju. Tako smo mi raspisali konkurs gdje smo odredili određene uslove, pre svega to mora biti lice koje je završilo srednju školu u najmanjem trajanju od 4 godine, mora biti državljanin Republike Srbije, da je pripadnik romske nacionalne zajednice, da nema više od 20 godina, može onda je završio pre 2-3 godine, ali najviše da ima 20 godina i da ima visoku prosječnu ocenu u toku srednjoškolskog obrazovanja. Pored toga moraju se ispuniti neki drugi uslovi. To lice koje želi da se prijavi kod nas, ono mora predati zahtev, mora predati izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o državljanstvu i izvod, odnosno potvrdu od Romskog nacionalnog savjeta da je on pripadnik nacionalne manjine. Kao što možda vaši gledalci vi znate, za pripadnike nacionalnih manjina vodi se poseban birački spisak gde se svaki pripadnik nacionalne manjine izjašnjava kao pripadnik te određene nacionalne manjine i onda može se uzeti izvod, odnosno potvrda iz posebnog biračkog spiska da je to lice pripadnik romske nacionalne zajednice. Naš univerzitet je od prošle nedelje krenuo sa tim konkursom. Konkurs je otvoren. Mi, kao što znate, u saradnji i uz pomoć gradskog veća i grada Pančevo želimo raspisati, želimo proširiti taj konkurs i dostaviti svim školama, ali mogu se javiti i određena lica ne direktno preko samo gradske uprave, odnosno grada Pančeva, već mogu doći direktno u našu visokoškolsku jedinicu ovdje u Pančevu, koja se nalazi u ulici Đure Jakšića broj 1 i predati potrebnu dokumentaciju, odnosno informisati se o svim drugim uslovima konkursa koji su neophodni za prijavu i za konkurs, odnosno za dalju stipendiju i školovanje. Jeste, mi smo pričali o tome i o tome je bilo reći i tokom proteklog vikenda. Upravo gradski većnik za obrazovanje je objasnio da grad u saradnji sa pančevačkim srednjim školama već traži jednog srednjoškolca koji zadovoljava ove kriterijume, ali dakle, pored toga što grad radi sve to, oni koji su zainteresovani, kao što ste sami rekli, mogu da dođu na fakultet i da dobiju informacije i da podnesu tu molbu, odnosno da konkurišu. Da, grad Pančevo je pokazao svoju zainteresovanost. Mi se zahvaljujemo ovom prilikom i gradskoj upravi celokupnoj, posebno gradskom veću i većniku zaduženom za obrazovanje, koji su nam izašli u susret da što više učine dostupnim konkurs, da preko svojih službi dostave srednjim školama konkurs, a srednje škole svojim učenicima, kako bi informacija bila što bolje primljena, odnosno kako bi više lica bilo informisano da se može prijaviti na takvu vrstu konkursa. Pored
Pančeva kao grada i pored nas kao univerziteta koji dajemo sve napore da taj konkurs učinimo dostupnim i preko medija i preko drugih sredstava informisanja, odnosno na druge načine, u susret će nam izaći Romski nacionalni savjet kao krovna institucija Romske nacionalne zajednice u Republici Srbiji. Mi ćemo već ovih dana imati jedan sastanak sa njima kako bi skupili što veći broj lica koji imaju visok prosek ocena, odnosno kako bi izabrali jednog najkvalitetnijeg učenika Romske nacionalne zajednice. Pored toga što nam je cilj da obezbedimo obrazovanje za jednog Roma, nama je cilj da to obrazovanje bude dobro, odnosno da imamo dobro kandidata koji će sutra biti i dobar reprezent i same Romske nacionalne zajednice, ali naravno i dobar reprezent našeg univerziteta. Svakako. E sad, ono što me zanima i može da zanima one koji žele da konkurišu, na vašem univerzitetu nekako su najpoznatije pravne nauke. Međutim, da li će on moći da bira ili će to morati da budu prvo pravne nauke ili će moći da izabere šta god želi od onoga što vi nudite u Pančevu? Na našem univerzitetu ovdje u Pančevu već 10 godina postoji departman za pravne nauke sa svojim odsecima za kriminalistiku, odnosno pravo unutrašnjih poslova i opšti smjer, tako da kažem, tradicionalni taj pravni smjer. Međutim, veliko interesovanje za naš fakultet, kako ljudi ovdje iz Pančeva, tako i iz okruženja, naročito iz ovog dela Vojvodine, ali i iz dela koji se odnosi na sam Beograd, tako da je naš univerzitet ove godine odlučio da učini dostupnim fakultete i departmane koje posjeduje na celom univerzitetu, odnosno one departmane koje postoje i u našem centru u Novom Pazaru. Tako da ćemo mi ove godine imati i druge departmane, kao što su pedagoško-psihološke nauke, odsek za vaspitače i vaspitače predškolskog uzrasta, onda ćemo imati departman za ekonomiju, departman za informatiku, umetnost sa posebnim odsecima za dizajn i glumu. Imaćemo također departman za filološke nauke sa svojim smerovima za anglistiku i nemački jezik, odnosno srpski i bosanski jezik. Tako da sve fakultete koje imamo u Novom Pazaru učinit ćemo dostupnim i studentima, odnosno građanima Pančeva i same Vojvodine, odnosno i samog Beograda. Sam student Romske nacionalne zajednice koji bude želeo da se prijavi na konkurs, odnosno koji bude želeo da bude naš student i ispuni te uslove, moći će da bira fakultet koji on želi. Mi u tom smislu nećemo njega ograničavati, ali mora ispuniti one uslove koje smo napred naveli. Do kada je otvoren konkurs? Konkurs je otvoren i u prvom i u drugom upisnom roku. Ovo je sad junsko-julski upisni rok, prvi taj upisni rok, gdje mi ćemo svakako pokušati da u tom prvom već upisnom roku izaberemo najboljeg studenta. Međutim, ukoliko ne bude to tako, mi ćemo onda već imati i taj drugi upisni rok koji traje do septembra i pozvaćemo i tada učenike Romske nacionalne zajednice da se prijave, odnosno da budu studenti na našem univerzitetu. I samo još jedno pitanje ovako za kraj našeg razgovora. Vaš univerzitet, sad smo pričali o ovoj stipendiji za najboljeg srednjoškolca romske nacionalnosti, ali vi stipendirate još neke kategorije vaših studenata ili budućih srednjoškolaca, odnosno budućih studenata, sadašnjih srednjoškolaca? Tako je. Naš univerzitet ima status zadužbine, što znači da misija i cilj univerziteta, pored obrazovanja, edukacije, stvaranja kvalitetnih kadrova, jeste uključivanje što većeg broja lica koja bi mogla da studiraju, a zbog određenih uslovima, zbog određenih razloga nisu u mogućnosti. Zbog toga naš univerzitet je poznat po velikom broju različitih stipendija koje se daju po različitim osnovama. Tako mi dajemo stipendije za decu koja su bez oba roditelja, dajemo za učenike koji imaju najveći prosek ocena, dajemo za onu decu koja imaju sedmoro ili više braća i sestara u jednoj porodici, pomažemo tim porodicama da edukuju i obrazuju svoju decu i po različitim drugim osnovama koje su predviđene statutom univerziteta. Svakako, univerzitet je do sada podelio preko 1.000.000 eura različitih stipendija, što je za jednu po svom statusu privatnu instituciju, morate priznati, jako mnogo. Svakodnevno imate na našem univerzitetu da se javljaju različite fondacije, pojedinci, organizacije koje su zainteresovane da stipendiraju naše studente, odnosno da ulažu u naše buduće kadrove, tako da određeni studenti koji se ističu
na primjer na pravnom fakultetu, na ekonomskom, na pedagoškim naukama, dobijaju pravo i mogućnost da budu stipendisti lično određene organizacije ili određene fondacije ili konkretno određenih pojedinaca. Pošto je za taj naš kraj vezan veliki broj ljudi iz dijaspore koji su već u dijaspori stvorili određene svoje firme, preduzeća i imaju jaka poslovanja, sada su ti ljudi opet zainteresovani da ulažu i da pomažu našem kraju i oni znaju da je najbolji način kada vi ulažete u mlade ljudi i pomažete mladim ljudima. Tako da imate veliki broj studenata, čak ja ne znam ni broj jer svakog dana se to uvećava i menja, koji se stipendiraju po različitim osnovama. Pored toga, naš univerzitet deo stipendije daje i kroz sam način finansiranja određenih studijskih putovanja, obavljanja stručne prakse, razmene studenata i tako dalje. Naši studenti su često puta, možete posjetiti sajt univerziteta i vidjet ćete da ni jedan, to sigurno mogu garantovati, univerzitet nema više aktivnosti za studente nego što je to naš internacionalni univerzitet. Vidjet ćete da su naši studenti stalno ili u Turskoj, ili u Americi, ili u Engleskoj, ili u nekim drugim državama Evropske unije. Naprimjer, svake godine imamo jedan program stipendiranja i edukacije studenata gdje naši studenti skoro mjesec dana i više borave u Turskoj gdje usavršavaju jezik i tamo na njihovom univerzitetu uče uopšte od drugih profesora i stiču neka nova iskustva. Tako da je to jedna široka dimenzija ulaganja u studente jer univerzitet ima misiju da stvori kvalitetne i dobre kadrove koji će imati to aplikativno znanje koji će se sutra u praksi primjenjivati odmah i koje će biti dobro i za državu i za društvo. Svakako. U svakom slučaju pratit ćemo kako se razvija situacija vezana za konkurs, tako da vas onda uskoro očekujem ponovo u studiju. A hvala vam što ste danas izdvojili vreme, došli. Vidim s tim da smo sad onako dali konkretne informacije o tome ko može da konkuriše i koje uslove mora da zadovolji i šta treba da donese na univerzitet da bi bio deo ovog konkursa. Hvala vam puno što ste nas pozvali. Hvala vam što pratite sve naše aktivnosti. Zahvaljujemo se i gradu Pančevu koji nam puno izlazi u susret. Pozivamo vas da dalje pratite sve naše aktivnosti i nadam se da ćemo zajedno sprovesti ovaj konkurs na jedan najbolji i najkvalitetniji način. Svakako. Hvala još jedanput na gostovanju.